Mihovil Nakić rođen je u Drnišu 31. srpnja 1955. godine. Košarku je počeo igrati u Zagrebu, škole u Sigetu, a natjecateljskih 14 godina u mladosti. Nastavio je u industrijskoj montaži, 6 mjeseci bio u Americi, a 1977. vratio se u Cibonu u kojoj je ostao 10 godina. Kao diplomirani ekonomist radio je zatim u Ingri, 1991. godine bio je glavni tajnik Hrvatskog košarkaškog saveza, a 1996. sportski direktor Cibone. Danas radi u ustanovi za upravljanje sportskim objektima u Zagrebu. Za Cibone je odigrao 414 utakmica i postigao 4830 koševa, što ga stavlja za košarkaša s najvećim brojem odigranih utakmica i postignutih koševa trofejnog zagrebačkog kluba. Nakić je Cibonom osvojio 12 trofeja, dva puta kup prvaka te kup kupova. Za reprezentaciju bivše Jugoslavije odigrao 94 utakmice i postigao 687 koševa. Osvajač je zlatne medalje na olimpijskim igrama 1980. u Moskvi te olimpijske bronce 4 godine kasnije u Los Angelesu. Sa europskih prvenstava ima brončano odličje 79. Na mediteranskim igrama osvojio zlato 83. i srebro 79. Na univerzijadi 79. godine osvojio je srebrnu medalju. No jedan detalj njegove karijere bio je presudan za stvaranje Velike Cibone, kluba koji je kasnije postao europska senzacija osvojivši dva naslova europskog prvaka. Riječ je o odlučujućem pogotku nekoliko sekundi prije kraja u finalnoj utakmici doigravanja za naslov prvaka Jugoslavije 1984. godine. U maloj dvorani Zagrebačkog sportskog doma, pri prednosti beogradske momčadi od pola koša, Mihovil Nakić preuzeo je rizik i horog udarcem postigao pobjedonosni pogodak 2 sekunde prije kraja. U sjećanju na te dane Mihovil Nakić voli kazati: "Već su nas bili otpisali, Krešo Ćosić prestao igrati, Andro Knego otišao u vojsku, ali osvojili smo prvenstvo, što je bilo presudno za dolazak Dražena Petrovića. Otvorili smo vrata Kupa prvaka, na čiji smo se tron popeli sljedeće sezone. Tim se košem zarolala priča o Ciboni koja je otišla do vrha Europe, i to dva put, u finalima Kupa prvaka 1985. u Ateni sredila je Real, godinu dana kasnije u Budimpešti Žalgiris. Ničega ne bi bilo bez tog Nakićevog koša 1984. godine."